Projekat Filozofskog fakulteta Univerziteta u Nišu u vidu stručnog treninga javnog nastupa, koji traje ceo semestar, završava se 18. januara 2018. godine. Projekat je počeo sa realizacijom na početku semestra 2017-2018. godine na Filozofskom fakultetu, a namenjen je svima koji žele da nauče više o javnom nastupu, prvenstveno Departmanu za komunikologiju i novinarstvo. Ovaj završni čas organizovan je tako da će na samom početku besediti studenti koji su pohađali ove časove, a nakon toga će dekanica Filozofskog fakulteta profesor dr. Natalija Jovanović uručiti sertifikate svima koji su uspešno završili trening. Petočlani žiri doneće odluku koju se student posebno istakao tokom izlaganja. U sastavu žirija su profesor dr. Aleksandra Kostić, profesor dr. Aleksandra Lončar-Raičević, Slađana Ostojić, direktor televizije Zona Plus, Oliver Katić, muzičar, Ivana Savić, magistar umetnosti i profesor u umetničkoj školi Niš. Tim projekta čine profesor dr. Vladeta Radović, profesor dr. Ivan Cvetanović, Velibor Petković i predavač saradnik Marijana Vitas. Završni trening javnog nastupa biće održan 18. januara u 18 sati u Amfiteatru 21.